Bilo je to na početku nove epohe. Nakon Velikog rata, Stara Pazova postala je deo nove države, a pre 100 godina fudbal je bio tek novotarija. Mi koji ga volimo smatramo da je on postojao otkako je sveta i veka. Zar je moguće živeti, a da se ne igra fudbal? Tako su verovatno mislili i unuci staropazovačkog veleposednika Nikole Petrovića, Steva i Laza Popov, kada su doneli prvu loptu iz Švajcarske u Staru Pazovu. Tako su sigurno mislili i Boško i Gavra Ostojić, koji su bili prvi fudbaleri u Staroj Pazovi. Upravo oni su osnivači prvih klubova, od kojih je glavni bio fudbalski klub Slavija. Bila su to teška i financijska vremena i ekonomska kriza je bila, tako da zahvaljujući tim ljudima osnovan je prvo Zmaj, zahvaljujući upravo braći Ostojić. Nakon toga osnovan je Obilić, njega su osnovali đaci i šegrti takozvani. Obilić jeste, da. A nakon toga Zanatlije su osnovali svoj klub, ali klub je kratko trajao, ali je na kraju sve sjedinjeno u Slaviju. Pored Slavije, osnivani su i drugi manji klubovi. Fudbalski klub Zanatlije osnovaće Pazovačke Zanatlije, dok mladići okupljeni oko slovačke čitaonice osnivaju fudbalski klub Štefanik. Iako su u Slaviju inicijalno pokrenuli Srbija, Štefanik Slovaci, i u jednom i u drugom timu su igrali jedni i drugi, a taj svetli primer suživota na svim nivoima održao se i dan danas u Staroj Pazovi. Igrali su za Štefanik igrači Slavije, a za Slaviju opet igrači Štefanika. Tako da je tu bio jedan korektan odnos. U Štefaniku je igrao Jan Podhradski, čuveni legionar, internacionalac koji je nastupao za Beogradske BSK i ujedno igrao za reprezentaciju Čehoslovačke i Jugoslavije, jer su to tada propisi dozvoljavali. Sa drugim svjetskim ratom prestali su da postoje Slavije i Štefanik. Istina, okupatorske vlasti su, shvatajući propagandni značaj fudbala, pokušale da pokrenu takmičenje i osnuju klubove. Nakratko se osniva Pazovački sportski klub. Međutim, već na prvoj utakmici vlasti traže da igrači urade nešto što oni ne žele. Tadašnji komandant mesta je tražio da igrači pozdrave publiku sa hitlerovskim pozdravom Haj Hitler. Međutim, oni su okrenuli leđa publici i svi se razbežali u svlačionice. Tako da je taj PSK kratko trajao. I dok su brojni klubovi u okupiranoj Evropi pristali na poniženja hitlerovskog pozdrava, Staropazovčani to nisu hteli. Neki su otišli u partizane, neki u logore, a neki su streljani. Među njima braća Feldi i braća Barnak, čije su imena danas na tablama staropazovačkih ulica. Nakon rata, predratna Slavija će se ujediniti sa klubom Štefanik i nastaće danas fudbalskoj javnosti prepoznatljiv klub Jedinstvo Jednota. Prvu utakmicu Jedinstvo odigrali upravo sa Vojkom. Ja mislim da je to bio u februaru 13. Rezultat bio 8-3. Naravno, tu je bilo veliko slavlje, jer pobediti kao i danas Vojku, to je bio praznik. I već posle nekoliko godina, Jedinstvo će ostvariti jedan od najvećih uspeha u svojoj istoriji. 1951. godine osvojit će tada prestižni kup Vojvodine. Tada je specijalna kompozicija voza krenula za Novi Sad. Publike je bilo sigurno oko 500. Pobedili smo, sećam se, bilo je oblačno je vreme, tako da ni slike što smo napravili nisu uspjeli. Pobedili smo 1-0 golom Skorića, tada najvećeg ljubimca navijača Jedinstva. Nakon četračuta pokojnog Janka Kovača, glavom dao taj jedan gol. To je bilo opšte veselje, nastavili smo ga na trgu Miletića u Novom Sadu. Tih godina u Staru Pazovu dolaze veliki klubovi, uglavnom iz gradskih sredina Vojvodine. 60. godina prošlog veka, Jedinstvo je uglavnom stabilan trećeligaš. Ja dok sam igrao, onda su rivali bili Spartak iz Subotice, Hajduk iz Kule, Radnički iz Sombora, onda iz Kikinde, Kikinda,
kako se zvao odred, šta ja znam kako se zvao, i drugi klubovi. Onda su bili svi klubovi, kako bi rekao, gradski. Interesantno je da je Jedinstvo jedan od retkih lokalnih fudbalskih klubova koji je dovodio igrače sa strane. Taj posao je mahom obavljao Maćej Maco Bzovski, zvani Bezbi, upravo zbog toga jer je bio preteča današnjih fudbalskih menadžera i skauta. Bilo je mnogo, mnogo tih igrača koje sam ja doveo, uglavnom Zemun, Beograd. Međutim, iz Vojke su uglavnom dolazili svojom voljom, Antunov, pa ne znam, Abadžija i to, Belegičanin, Vanet. Sve su to bili igrači od koje je Jedinstvo imalo velike koristi. E, zbog toga su mene i nazvali Bezbi, jer sam godinama dovodio te igrače. 70. godina Jedinstvo će igrati u Novosadsko-sremskoj zoni sa povremenim izletom u Vojvođansku ligu. Ovo je jedan od najstabilnijih perioda plavo-belih, pored domaćih igrača i pridošlica. Svoj početak u ovom klubu upisaće buduća legenda jugoslovenskog fudbala Miloš Šestić. Ja sam odigrao sezonu jedno u mladicima Jedinstva Stare Pazove i tu sam dao negde preko 100 golova za tu sezonu. I pri kraju sam odigrao čak i 2-3 utakmice za prvi tim sa ovim starijim koji su danas ovde s nama. 80. su počele sa velikim povratkom u Vojvođansku ligu. Igrači Radičević, Domonji, Vukajlović, Hric, Petrović, Basta, Mujiča, Vujčić, Uzelac, Gubečka, Kriška najčešće će se nalaziti na terenu u ovoj deceniji. Ja sam neka 6 utakmica odigrao za fudbalski klub Jedinstvo, ali mislim da najdraža bila kvalifikacije 1981. za Vojvođansku ligu protiv Krajine iz Krajišnika u Staroj Pazovi, gde smo dobili 1-1 na penale, a smo prošli u tu treću ligu tadašnje Jugoslavije, koja je bila baš prava liga i veoma kvalitetna. Klub je od svog osnivanja mahom imao stabilno finansiranje zahvaljujući velikim opštinskim društvenim firmama. Privatni kapital će u Jedinstvo ući u prvoj polovini 90-ih, kada će se Jedinstvo posle par sezona u Sremskoj vratiti u više rangove takmičenja. Najbolje godine Jedinstva i financijski stabilno je bilo kad su postale firme Centro Slem, Lifam, Univerzal i ove još neke firme, Dijana pogotovo, koje su financirali klub financijski i materijalno pomagali. Međutim, od privatnih sponzora pojavljivali su sa vremena na vreme, ali sa nekim manjim svotom novca. Jedan od jačih sponzora bio je Mića Maksimović, koji je dosta svojih sredstava uložio u klub. Moram priznati, hteo i ne Baneta Ulemeka, koji je dosta, mada mu je brat bio predsednik kluba Mile, Bane je uglavnom ulago dosta u taj klub. I u novom milenijumu Jedinstvo će igrati u dobro poznatim rangovima takmičenja, a velika kriza će naići kada klub dolazi u ruke jedne privatne kompanije iz Beograda. Entuzijazmom Staropazovčana i lokalne samouprave, Jedinstvo ponovo dobija upravu iz Stare Pazove i plasira se u viši rang takmičenja. Došao je Slobodan Jovanović za predsjednika, koji je imao u početku podršku veliku, pa smo kroz kvalifikacije sa ekipom iz Banatskog Karlovca domogli se Vojvođanske lige. Poslednjih godina klub je u za njega standardnim sremskim i vojvođanskim nivoima takmičenja. Nalazi se u prvoj polovini tabele Vojvođanske lige Grupa Jug. Lokalna samouprava ima stabilan sistem finansiranja klubova, a uprava kluba i igrači se trude da nedeljom priušte svojim navijačima prijatno popodne. Kako je ovo priča o 100 godina fudbala u Staroj Pazovi, moramo se setiti još jednog kluba koji je značajno uticao na razvoj fudbala kod nas. 1981. godine radnici industrijskog giganta Lifam osnovali su istoimeni radnički fudbalski klub. Isprva igraju na popularnom kopitu, ali će fabrika u svom krugu uskoro izgraditi stadion, a Jedinstvo dobija gradskog rivala sa kojim će u jednom periodu imati velike derbi mečeve. Oni su u početku imali skromnih ambicija. Oni su
misli da će se takmičiti uglavnom rekreativno. Međutim, iz godine u godinu ambicije su rasle, pa su u taj klub otišli dosta igrača iz Jedinstva. I nastalo je zaista veliko rivalstvo, često i nezdravo, pa je na utakmicama došlo i prekida utakmica. Bile su već Lifan zapao u financijske teškoće i fabrika zapala i onda je najbolje rešenje bilo da se taj klub, da se ta dva kluba fuzionišu i stvori jedan jači klub za jače domete. Stara Pazova je jedan od retkih gradova koji ima stadion u centru mesta. U pionirskim danima fudbala igrališta su se formirala uglavnom na ledinama oko sela. Tek nakon Drugog svetskog rata formira se stadion na današnjem mestu. Ja sam kao dete učestvovao u gradnji terena ovog sadašnjeg stadiona. Igralo se na pored železničke stanice. To je bila igralište bilo onako sa prirodnom travom, sa drvenom ogradom, sa drvenim sedištima, jedno dva reda sedišta. 52. godine je došlo do preseljavanja igrališta. Tu su učestvovali svi navijači Jedinstva. Horskom zaprekom su prenosili ove komade trave koje su vađene običnom motikom ili ašovom i onda rukama su nosili na igralište i tako slagali. Plan lokalne samouprave je da Jedinstvo dobije moderan stadion van centra mesta, kao što je to najčešći slučaj i kod nas i u Evropi, što je nedavno najavio i predsjednik opštine Stara Pazova, koji je u jednom periodu svoje karijere takođe igrao za Jedinstvo. Kao omladinac proveo sam nekoliko sezona u Jedinstvu, posle put me vodio preko Dunava Stari Manovaca u Novobeogradski IMT, gde sam igrao dugih 7 godina svoje karijere i na kraju karijere ponovo završio u Jedinstvu i u Podunavcu u Belegištu, tako to je neka moja karijera. Da mislim da naredne godine će biti udarna za izgradnju novog stadiona Jedinstva i to će biti za narednih 100 godina bit će novi stadion Jedinstva. Jedinstvo decenijama unazad ima odličnu školu fudbala iz koje su potekli mnogi ne samo igrači Jedinstva, već i drugih klubova, daleko jačih i moćnijih, kako kod nas, tako i u Evropi. I možda i ovu priču o 100 godina fudbala u Staroj Pazovi i treba završiti sa najmlađima, jer oni još uvek veruju da je igranje ili gledanje fudbala vrhunsko zadovoljstvo. Kao što vidite, kod nas je bilo puno ljudi koji su voleli čudesnu igru zvanu fudbal. I danas mnogi jedva čekaju trening ili utakmicu kluba iz svog mesta. Nadajmo se da će ih biti i u narednih 100 godina.